Poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Alisa Grubić. Treća sednica Skupštine grada Vršca zakazana je za 10. jun od 9 časova, a dnevni red sadrži 8 tačaka. Na dnevnom redu treće sednice Skupštine grada Vršca naći će se donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije dela bloka 83A Novo groblje u Vršcu, usvajanje revizije lokalnog ekološkog akcionog plana za grad Vršac, donošenje rešenja o davanju saglasnosti na statut o izmenama i dopunama statuta javnog preduzeća Vršac iz Vršca. Pored toga, kao četvrta tačka dnevnog reda, biće donošenje odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća za stambeno poslovanje Vršac sa tekstom javnog konkursa, kao i donošenje rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnog preduzeća za stambeno poslovanje Vršac. Šesta tačka dnevnog reda biće donošenje odluke o prestanku mandata vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća za stambeno poslovanje Vršac. Sedma tačka biće donošenje odluke o imenovanju vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Vršac, dok će zadnja, osma tačka, biti donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova festivalskog odbora i direktora Međunarodnog festivala folklora Vršački venac. U naseljenom mestu Pavliš u toku su radovi na hidroizolaciji za izgradnju fabrike za preradu pijaće vode. Više o tome rekla nam je Nataša Biočanin, pomoćnik direktora za vodosnabdevanje u 2. oktobru. Nalazimo se na izvorištu podzemnih voda u Pavlišu, gde je od kraja marta meseca u toku izgradnja fabrike za prečišćavanje pijaće vode. To smo već više puta u toku prethodnih par godina najavljivali ovaj veliki projekat. Radovi su uveliko u toku. 28. marta su počeli. Međutim, izuzetno loše vremenske prilike sa puno kiše koji smo imali u prethodnih 2,5 meseca malo su nam zaustavili radove, tako da nismo mogli da postignemo zbijenost tampona i nismo mogli da počnemo sa procesom betoniranja. Međutim, vreme se sad malo u poslednje vreme stabilizovalo, tako da evo sada u nekoj dobroj dinamici odmičemo sa radovima. U toku je armiranje donje ploče, kao što možete da vidite, a na gornjem delu, znači na gornjoj ploči gde će biti budući veliki rezervoar za prečišćenu vodu, u toku je postavljanje hidroizolacije. Koji je rok za završetak radova? Rok za završetak radova nam je april 2017. godine. Kažem, malo su nas ove vremenske prilike kočile u radovima, ali mislim kako dinamika sada odmiče da ćemo mi uspeti da nadoknadimo to u narednom periodu i za sada radovi idu zadovoljavajućom dinamikom. Na listi lekova koji se izdaju o trošku osiguranja, ukoliko Ministarstvo zdravlja i vlada prihvate predlog Upravnog odbora Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, uskoro bi trebalo da se nađe 220 lekova koji do sad nisu finansirani iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Upravni odbor Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje usvojio je pravilnik o izmenama i dopunama o listi lekova i on je odmah upućen Ministarstvu zdravlja radi dobijanja potrebnih saglasnosti. Među 220 lekova koji su predloženi da se stave na takozvanu pozitivnu listu medikamenata nalazi se 172 preparata različitih proizvođača, oblika i doza za lečenje bolesti, čija terapija je već pokrivena obaveznim zdravstvenim osiguranjem i 48 lekova za potpuno nove indikacije za koje osiguranici do sad nisu imali pravo na lek o trošku osiguranja. Na listu su stavljeni novi lekovi za različita psihijatrijska, kardiološka, dermatološka oboljenja, kao i lekovi za dijabetes, hroničnu opstruktivnu bolest pluća i novi antibiotici za bolničku primjenu. Istim izmenama samo za decu omogućava se i dostupnost svih antibiotika u obliku tableta i kapsula bez plaćanja participacije, kao i lekova za alergije. Od danas građani više neće morati na šalterima da prilažu izvode iz matičnih knjiga, rođenih, venčanih i uverenja o državljanstvu, jer će službenici svih opštinskih i gradskih uprava imati obavezu da bez naknade razmenjaju podatke iz službenih evidencija. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, obaveza proističe iz Zakona o opštem upravnom postupku. Ubuduće će roditeljima da bi, na primer, dobili dečji dodatak,
zaposleni u upravama i službenih baza pribavljati izvode iz matične knjige rođenih za svu decu u porodici, uverenje o državljanstvu za onoga ko podnosi zahtev, potvrdu o prihodima u poslednja 3 meseca koje prethode mesecu podnošenja zahteva za svakog člana domaćinstva koji ostvaruje prihode. Kako se dodaje, službenici će roditeljima kada dobiju novorođenče za roditeljski dodatak za novorođenu decu iz službenih evidencija pribaviti podatke iz matične knjige rođenih i iz državljanstva. Zahvaljujući novom zakonu, država sa građanima i privredom želi da uspostavi partnerski odnos, a istovremeno je namenila aktivniju ulogu građanima da mogu da alarmiraju i podnose prigovore ukoliko službenici ne postupaju po zakonu. Iako nije zvanično proglašen od strane Ujedinjenih nacija, Svetski dan okeana se slavi svakog 8. juna od 1992. godine, pošto je taj datum utvrđen na zemaljskom samitu u Rio de Janeiro. Ovaj dan je prilika da se slavi Svetski okean i naša lična povezanost sa morem. Potrošački mentalitet savremenog društva je ostavio svoj trag na svim prirodnim resursima oko nas, pa i na okean. Ljudsko društvo koristi okean kao deponiju otpada, riblja populacija je desetkovana, uništena su mnoga kritična staništa i ometen je osnovni reproduktivni kapacitet života u okeanu. Okean je neophodno čuvati iz mnogo razloga, a najvažniji među njima su sledeći. On proizvodi najveći deo kiseonika koji udišemo, pomaže ljudima da se prehrane, reguliše našu kičmu, čisti vodu koju pijemo, predstavlja izvor mogućih lekova. U četvrtak 9. juna u 19 časova u Gradskoj biblioteci Vršac biće održana promocija knjige Sveti manastir Hilandar, autora Mila Pajića. Knjiga je objavljena sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Pavla i njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja. O knjizi će osim autora govoriti i književnici Pero Solar i Jadranka Ćulum. Projekcije Warcraft početak i Ninja kornjače 3D kreću od sutra, a karte su već počele da se prodaju turističkoj agenciji Millennium Travel. Svi zainteresovani Ninja kornjače mogu pogledati 9. juna u 16 časova i 30 minuta i 18 časova i 30 minuta, dok je projekcija Warcraft početak u 3D-u zakazana za 20 časova i 30 minuta. Iste filmove možete pogledati i 10. juna, Ninja kornjače od 16 časova i 30 minuta, a film Warcraft početak od 18 časova i 30 minuta i 20 časova i 30 minuta. Cijena ulaznice iznosi 300 dinara. Jedan od najiščekivanijih blockbustera ove godine, Warcraft, stigao je pred publiku u Srbiji 13 dana pre premijere u najvećim američkim bioskopima. U pitanju je epska avantura koju poznaju svi koji su ikada igrali čuvenu igricu po kojoj je i film snimljen, a filmu će se posebno obradovati fanovi serije Vikinzi, jer glavnu ulogu igra Travis Fimmel, koji se proslavio kao kralj Ragnar u ovom serijalu. Oba dana prikazivaće se i Ninja kornjače 3D, nastavak čuvene franšize sa omiljenim herojima kornjačama, koje će prestati da se kriju u podzemlju Njujorka i konačno će izaći na svetlost dana, dok uspostavljaju pravdu i bore se sa novim neprijateljima. Do kraja dana očekuje nas sunčano i vedro vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 17 do 23 stepena, a vetar promenljivog pravca duva brzinom do 3 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano i vedro vreme. Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 18, a maksimalna dnevna dostići će 25 stepen. Vetar jugoistočni duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.